Do požara je došlo u delu kovačnice gde su se nalazile stare mašine i zapaljive tečnosti. Kako saznajemo, do požara je najvjerovatnije došlo tako što je brusilica zapalila ulje koje se nalazilo u kovačnici, usled čega je izbila vatra u ovom delu fabrike 14. oktobar. Na lice mesta izašla je vatrogasno-spasilačka služba, policija i hitna pomoć. Nema povređenih. O tačnom uzorku požara znaće se nakon saniranja posljedica izbijanja vatre. Još uvijek je akcija u toku, požar je većih razmera, pokušava se da se lokalizuje, za sada nema prijave, da kažemo, težih povreda što se tiče zaposlenika, sve drugo dobit ćete tokom narednih sati.